U vladi Srpske nastavljene su konsultacije o budžetu i ekonomskoj politici. Sa premijerkom Željkom Cvijanović razgovarali su predstavnici Saveza sindikata i ponovili zahtjeve o povećanju plata u realnom sektoru. Konkretnih dogovora nema, osim da će pregovori biti nastavljeni. Sindikalci su došli sa konkretnim zahtjevima. Od vlade i poslodavaca očekuju maksimum u rješavanju gorućih problema radnika. To je pitanje potpisivanja opšte kolektivnog ugovora, povećanja najniže plate, koja bi trebala da iznosi 50% od prosječne plate u Republici Srpskoj, to je standard. I naravno u ovom setu to je pitanje potpisivanja granskih kolektivnih ugovora u realnom sektoru, gdje bi trebalo doći konačno do povećanja plata. Donošenje opšte kolektivnog ugovora je, kaže premijerka, i opredeljenja vlade. Razumijemo dakle zahtjeve sindikata zato što to jeste opredjeljenje vlade da se mora ići na povećanje najniže plate. Mi smo svojim intervencijama i prije godinu dana dakle uticali da do toga dođe. Naravno to nisu iznosi koje su veliki, ali svakako pokazuju opredjeljenje nas i na koji način treba zajedno da radimo. Premijerka je poručila da je pregovorima pristupila, kako kaže, ležernije u odnosu na ranije razgovore. Vlada je, kaže Cvijanovićeva, sa sindikatom napravila reprogram kad su u pitanju stara dugovanja nastala po osnovu kolektivnog ugovora i to se poručuje redovno izvršava. Rekla sam to danas da je bilo nezamislivo prije godinu ili dvije dana da ulazimo u novu budžetsku godinu, da ćemo imati izmirene sve tekuće obaveze u poljoprivredi. To nije slučaj ni sa jednom zemljom u okruženju, ako pogledate. Bilo je nezamislivo da neko neće postavljati pitanje dugovanja, čak i oni koji su bili u nekom periodu od 2011. do 2014. godine po osnovu kolektivnog ugovora, a da sada to više uopšte nije tema. Iz vlade poruka je da su zadovoljni postignutim rezultatima. Mi kao vlada, i ja sam na to ponosna, nikada nismo proizveli ni jedan sistemski problem, ali smo riješili nekoliko velikih sistemskih problema koji su se gomilali sve godine nakon rata, a povrh toga, dakle, i ono što nije riješeno u potpunosti, su svi u fazi rješavanja. Za 10 dana bit će održane nove konsultacije na kojima će biti jasnije šta od zahtjeva sindikata može da bude realizovano. U planu su i sastanci granskih sindikata budžetskih korisnika sa resornim ministrima o budžetskim pozicijama u okvirima ministarstava.